Do kraja dana u našoj zemlji pretežno sunčano vreme, nešto više oblaka, samo u Timočkoj krajini, ali padavina neće biti. Temperatura i dalje iznad prosečnih vrednosti za ovo doba godine. Košava će duvati do četvrtka, u drugoj polovini ove sedmice bit će i malo svežije. Do kraja dana u Srbiji pretežno sunčano i toplo vreme za ovaj period godine. Samo u Timočkoj krajini umereno oblačno. Vetar slab i umeren jugoistočni u Košavskom području, jak u Južnom Banatu i Donjem Podunavlju, povremeno olujni. Najviša dnevna temperatura od 16 stepeni, koliko će biti u Timočkoj krajini, do 22 stepena.